grad Pirot i kulturni centar, odnosno Dom kulture Pirot su partneri u jednom našem projektu koji se zove Gradovi festivali, odnosno Muzika na tvrđavama ove godine, zajedno sa Beogradskom tvrđavom, sa Novim Sadom i Petrovaradinskom tvrđavom i tvrđavom Golubački grad. Pirot i Pirotska tvrđava će predstavljati Srbiju u jednoj evropskoj inicijativi koja se zove Gradovi festivali. Artlink je inače član Evropske asocijacije festivala i član te Evropske radne grupe za ovaj projekat i eto, to će biti divna prilika da se mi predstavimo kroz ove četiri tvrđave i muzikom na tvrđavama. Mi naš program festivalski od juna meseca realizujemo, kao što sam rekla, u četiri grada. Ono što predstavljamo u Pirotu danas na trgu, to je jedan ansambl koji svira na električnim violinama, što je vrlo retko, i u pitanju su muzičari, znači akademski muzičari, ozbiljni muzičari, četiri violine, četvoro violinista, od kojih jedan u stvari nastupa kao DJ. On u stvari pravi aranžmane klasične muzike za ovu vrstu ansambla, a tri mlade dame, tri violiniskinje će svirati na električnim violinama, što je vrlo retko da se ovaj čuje, i mislim da je to izuzetna prilika da građani Pirota čuju klasiku na jedan nov, modern način i da možda zavole klasiku kroz ovo, zato što ovaj, mnogi i ne idu na koncerte klasične, odnosno umetničke muzike, misle da to nije za njih, da je to možda nešto što neće dobro razumeti, a evo sad klasika na jedan modern način, pa da vide da baš to i nije tako ovaj, teško za razumeti. Mislim, ja naravno volim da mi imamo što više publike i smatram da ova muzika zaslužuje pažnju. Koncert je odložen od sinoć na danas, ali mi smo ipak uspeli da odsviramo malo sinoć i u Domu kulture i danas, odnosno jutros, na vašoj divnoj tvrđavi. Snimili smo sjajne kadrove koji će otići u Evropu. Mi ćemo napraviti jedan sjajan promo film sa tvrđave Momčilov grad, sa ovim divnim violiniskinjama. A evo sada na trgu ćemo pokloniti gradu Pirotu jedan koncert na trgu, što je isto vrlo popularno ovih dana, naročito u vreme korone. Inače, umetnici izlaze iz koncertnih dvorana, odlaze na trgove, odlaze u tržne centre, u bolnice, žele da donesu tu muziku običnom svetu koji možda nema tu naviku da idu u koncertne dvorane. Tako da, eto, ja se vrlo radujem što mi danas ovde na trgu sviramo i mislim da je taj koncept u stvari sjajan.